Odbornici iz 45 lokalnih samouprava u Srbiji, oni koji su aprila prvi put seli u odborničke klupe, uče kako da budu dobar most između građana i izvršne vlasti. Njih oko 400 proći će obuku koja se organizuje u okviru programa Ujedinjenih nacija za razvoj, UNDP-a, uz podršku Švajcarske agencije za razvoj i saradnju. Ovaj seminar će biti dobra prilika i za inovativne rješenje i za dijalog Narodne skupštine i lokalnim skupštinama. It's very important to take into account the needs of... Vrlo je važno sagledati potrebe građana i tu lokalne samouprave imaju važnu ulogu. One treba da odgovorno i transparentno odlučuju. To je i dobra osnova za razvoj demokratije. Predsjednik Niške skupštine Rade Rajković je na čelu skupštine nepunih 5 mjeseci. Za to vreme urađeno je puno toga, tvrdi Rajković, kako bi se izašlo građanima u susret. Ono što je bio naš prioritetni cilj isto u startu je da definitivno imamo sastanke i sa direktorima javnog komunalnog preduzeća i ustanova i sa predsjednicima opština, što ćemo u narednom periodu intenzivirati, kako bi se u planove njihove ugradilo sve ono što jednostavno su problemi na teritorijama naših opština. Seminar se održava u Oficirskom domu u Nišu uz podršku i saradnju Narodne skupštine Republike Srbije.